Na Grzi kod Paraćina od 22. do 25. marta je održan Bridge Trial Srbije za 2006-2007. godinu. Trial je državno parsko prvenstvo na kojem učestvuje 16 najboljih parova koji su to pravo stekli kroz kvalifikacije. Odlukom Bridge Saveza Srbije ovogodišnji trial je nazvan prvi trial Srbije jer se prvi put igra u novoj državi Srbiji. Pobednici prvog trajala Srbije su Marko Mladenović i Nebojša Karđović iz Čačka, kojima će kao nagradu za ovu pobedu Bridge Save Srbije platiti učešće na evropskom prvenstvu koje se održava juna u Turskoj. Iako su na ovom takmičenju bili tek 10. po rejtingu i imaju titule majstora, Čačani su napravili podvig i sa 11 pobjeda i 4 poraza ubedljivo osvojili prvo mesto sa čak 31 poenom prednosti nad drugoplasiranim velemajstorskim parom Nenad Mišković i Branislav Đuričić, koji su bili članovi državne reprezentacije na posljednjem evropskom prvenstvu. Treće mesto su zauzeli velemajstori Marko Perišić i Nebojša Todorović. Članovi Jagodinskog bridge kluba Dva trefa, majstori Slaviša Marković i Velibor Mandžo, koji su po rejtingu na ovom turniru bili deveti, zauzeli su 11. mesto sa jednim poenom manje od 10. plasiranog para. Sa 5 pobjeda, 3 remije i 7 poraza, Jagodinci nisu uspeli da ponove plasman sa prošlogodišnjeg trajala kada su bili šesti, ali je svakako uspeh i to što su se drugi put za redom plasirali među 16 najboljih bridge parova u Srbiji. Bridge je misaoni sport koji se igra u parovima, a kao rekvizit za rešavanje složenih logičkih problema koriste se karte. U svetu je bridge veoma razvijen i popularan, a u Francuskoj postoji i bridge univerzitet. Na preporuku UNESCO-a, bridge je u zemljama zapadne Evrope uveden kao fakultativni predmet u osnovnim i srednjim školama, jer doprinosi razvoju logičkog razmišljanja i kolektivnog duha kod mladih. U Srbiji postoji 16 klubova, a Bridge Savez Srbije je član Saveza sportova Srbije i Evropske bridge federacije. I u Paraćinu je nekada postojao bridge klub koji je, nažalost, prestao da radi zbog slabog interesovanja mladih.